السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hvala uzvišenom Allahu. Danas počinje Dželsa Salana u Francuskoj. Kao što je obećani Mesija alejhi selam rekao, ovaj skup je skup koji je čist i koji je blagoslovljen. Hazur kaže, zato svakoj osobi koja prisustvuje na ovom skupu treba da bude jasno da njihova svrha dolaska na ovaj skup jeste da vjerski i da poboljšamo svoje stanje i da povećamo svoje znanje o našoj vjeri. Ako mi ne razmišljamo ova 3 dana kako ćemo mi da poboljšamo naše vjersko stanje i znanje u vezi naše vjere, ako to nije naš cilj i svrha dolaska ovdje, onda je bespotrebno dolaziti na ovakav skup. Na današnjici kad svi ljudi se odmiču od Boga i iz svake religije ljudi sve više i više zaostaju u religiji, i kada vidimo ove brojke koje statistički pokazuju koliko ljudi sve više i više ne vjeruje da uopšte Bog postoji, također i neki muslimani su ubrojani u ovu statistiku. Stanje muslimanskog umeta nam govori isto tako, da su oni više muslimani samo po njihovom imenu i da su oni fokusirani i bazirani samo na ovo svjetski život. Ako na današnjici i mi koji smo potvrdili da i posvjedočili da je Imam Mahdi, obećani Mesija, došao, i ako smo mi povjerovali u onoga koji je predskazan od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako smo mi njega prihvatili i dali svoju zakletvu i obećanje ovoj zajednici, onda mi moramo da ispunimo misiju obećanog Mesija alejhi selama. Ako mi ne ispunimo ove uvjete našeg bejata, onda pristupanje ovom bejatu, zakletvi, nema smisla i nema nikakvu svrhu. Ovo su samo onda naše riječi koje nemaju nikakvu duhovnu vrijednost. I to smo samo riječima posvjedočili. A te riječi ne ispunjavamo u djelima. I dolazak na dželse
to nam je samo radi neke zabave, onda za svakog Ahmedi muslimana ovo treba da bude trenutak kada razmotrimo svrhu dolaska na dželsi. Moramo da shvatimo ako je ovakvo naše razmišljanje, onda to razmišljanje je beskorisno. Obećani Mesija a.s. je spomenuo koja je svrha i važnost održavanja dželsa salane. Ako mi razmišljamo o njima i ako analiziramo sebe, ne samo da ćemo da ispunimo svrhu ova 3 dana i ne samo da ćemo biti primaoci tih molitvi koje je uputio obećani Mesija a.s. u vezi prisutnih na dželsama, mi ćemo da budemo u stanju da budemo primaoci svega ovoga. Ali poslije toga moramo da napravimo ovo da bude uvijek dio našeg života. Mi ćemo tada da budemo u stanju da reformišemo svoj život i da popravimo stanje na ahiretu. Ali ne samo da ćemo popraviti svoje stanje ako ovo usvojimo u svoj život. Popravit ćemo stanje naših budućih generacija i bit ćemo u stanju da ih dovedemo na put uzvišenog Allaha i u njegovu blizinu. I oni će također biti primaoci blagoslova uzvišenog Allaha kad budu radili ovo. Dok svijet se udaljava sve dalje i dalje od uzvišenog Allaha, naša potomstva trebaju da se približavaju sve bliže i bliže. I oni trebaju da budu ti koji će dovesti čovječanstvo bliže uzvišenom Gospodaru. Da bi ispunili ove uvjete bejata i da bi sačuvali svoja buduća potomstva, onda mi moramo da ispunimo svrhu dželsa salane. Ova 3 dana trebaju da budu provedena sa ovim ciljem i da uvijek obećamo sebi da sve što naučimo u ova 3 dana, da će to postati dio našeg svakodnevnog života. Obećani Mesija a.s. govori naš cilj i naše razmišljanje treba da bude u tom smjeru da budemo zabrinuti u vezi budućeg svijeta i u vezi ahireta. On govori onima koji su prisutni na dželsi trebaju da razmišljaju, da budu i zabrinuti u vezi budućeg svijeta, trebaju da se boje od uzvišenog Allaha i da rade na tome da poprave svoj ahiret. Bogobojaznost uvijek mora da bude u njihovim srcima. Trebaju da imaju mehko srce i da imaju ljubav prema svojoj braći. I atmosfera dželse treba da bude u bratstvu i jedinstvu. Čednost i skrušenost trebaju da budu dio ove atmosfere. Trebaju da istraju u istinitosti i iskrenošću. A za svoju religiju trebaju da budu vrlo aktivni u izvršavanju raznih dijela. Znači, ovo je ona prava svrha zbog čega smo se mi sastali ovdje danas. Prema obećanom Mesiji alejhiselamu, žene, djeca, stari, mladi, on kaže svi trebaju da budu zabrinuti o budućem svijetu, svijetu posle smrti. Da kad uporedimo ovaj svijet sa ahiretom, znači ovaj svijet treba da uopšte nema nikakvo značenje ni poređenje tom svijetu. Da opstajemo i živimo u ovom materijalnom svijetu, veliki je izazov za sve nas. Veliki je to teret. I da bi opstali mi moramo da vodimo džihad na ovom svijetu. Znači da bi imali brigu za ahiret, da bi postigli to, mi moramo da konstantno imamo neke poteškoće i trud taj
I moramo čvrsto da vjerujemo u uzvišenog Allaha i moramo da vjerujemo da je ovaj život vrlo kratak. Da neki će živjeti 80, 90, pa najviše do 100 godina, ali ni to nam nije zagarantovano. Mnogi ljudi preminu i prije, mnogo ranije prije ovih godina. A onaj život koji počinje posle naše smrti, to je vječni život. Mudra osoba je ona koja žrtvuje ovaj kratki život za onaj koji je vječan. A vidimo da mnogi rade suprotno. Oni onaj vječni život zanemare da bi postigli nešto na ovome životu koji je vrlo kratak i koji je privremen. I ti ljudi, oni misle da su oni najmudriji i najpametniji. Mumin, pravi vjernik, radi totalno drugačije od ovoga. I to i trebaju da rade i moraju to da rade. Jedino tada će biti pravi i iskreni vjernici. U svojim srcima oni imaju strah od uzvišenog Allaha i plaše se da se uzvišeni Allah razljuti na njih. A njihova ljubav prema uzvišenom Allahu je veća od bilo čega na ovom svijetu. Njihov strah od uzvišenog Allaha nije radi toga da će oni biti kažnjeni na budućem svijetu. Oni to rade jer ne žele da njihov voljeni uzvišeni Allah ikada bude razočaran ili ljut na njih. I kada razvijemo ovakvu ljubav prema Allahu Đelešanuhu, jedino tada osoba će da postigne svrhu i jedino tada osoba će da postigne ljubav uzvišenog Allaha. Svako naše djelo koje uradimo na ovome svijetu treba da nas posjeti na budući svijet. Ovi ljudi su totalno ubijeđeni da jedino opskrba, sve živo dolazi od njihovog uzvišenog Allaha i da jedino svi blagoslovi dolaze od uzvišenog Allaha, nikoga drugog. Da li to bile ovo svjetske blagoslovi, da li to bile duhovne, da li to bilo kakvi blagoslovi, to je sve od uzvišenog Allaha. Trebamo da znamo ako ispunjavamo obaveze prema obožavanju uzvišenog Allaha, ako smo iskreni, ako izvršavamo sve njegove naredbe, onda ćemo da dobijemo blagoslove prema ovim dijelima i izvršavanju njih. I ako provodimo svoj život radeći ono što nam je dozvoljeno, a od onoga što je zabranjeno i što je haram, da mi se toga ustručavamo i pridržavamo, da ne radimo to. Ako ovo budemo radili, nama je obećano prema takvim djelima da ćemo da budemo nagrađeni i dobit ćemo blagoslove uzvišenog Allaha. Ovo su ljudi koji idu tim putem bogobojaznosti. To jest oni koji izvršavaju sve naredbe, naređenja uzvišenog Allaha i njihova srca su mehka i skrušena i u svakom trenutku oni osjećaju da je uzvišeni Allah u njihovim srcima. I ovo su ljudi koji osjećaju ljubav jedni prema drugima. To jeste da njihova ljubav nije radi nekih njihovih potreba, već oni se potpuno vole samo radi uzvišenog Allaha i njegovog zadovoljstva. I ovo su ljudi koji su skromni, koji su skrušeni i koji uopšte nemaju mišljenje o sebi da neko visoko. Oni samo ne pokazuju ovo ovako skrušenost i skromnost ispred bogatih i imućnih i važnih ljudi. Oni se ovako ponašaju ispred siromašnih ljudi također. I ovo su ljudi
koji su iskreni i koji praktikuju iskrenost u svakom trenutku. I oni uvijek govore direktno i iskreno, jer taj govor nas vodi direktno uzvišenom Allahu. Ovo su ljudi koji uvijek praktikuju bogobojaznost, ovo su ljudi koji uvijek rade naporno za svoju religiju. Mi možemo da vidimo u nekim ulemama koji su vrlo aktivni što se tiče religije i tako dalje, ali iznutra oni nemaju tu bogobojaznost i rade razne stvari koje su protiv religije. Oni nemaju potpunu bogobojaznost i oni se ne boje uzvišenog Allaha. Oni se trude također za ovo svjetske koristi. Znači oni nemaju pravo ono duhovno stanje koje je potrebno za vjernike, koje je obećani Mesija a.s. želi da uspostavi kod nas. Da mi uvijek imamo u sebi onu pravu svrhu vjernika. I uvijek moramo sebe da analiziramo i da razmislimo koja je svrha našeg dolaska na dželsu. Mi moramo da stvorimo u sebi, ako nismo na tom standardu, da obećamo sebi da sljedeći put da ćemo dati sve od sebe da pratimo standarde i svrhu dželse. Da li smo spremni da damo obećanje da više od ovo svjetskih stvari mi ćemo da budemo više zabrinuti u vezi života poslije smrti. Mi ćemo da budemo primjeri da drugi će da govore ovo su Ahmedi i muslimani koji su uvijek primjer istinitosti. I oni nekada zbog toga imaju velike poteškoće, ali i dalje nastavljaju. U vezi vjere i službe vjere mi ćemo da budemo istrajni. Istrajnost koja će da također bude primjer drugima. I koja će da bude više nego ikad prije. Mi ćemo da širimo vjeru uzvišenog Allaha između sebe i okolo nas. Svima ćemo da kažemo šta je istinski islam, onaj pravi islam. Ako ovo budemo radili, onda ćemo uistinu da ispunimo uvjete našeg bejata kojeg smo dali, naše zakletve. Onda trebamo svi zajedno da ovo obećamo, da ćemo da radimo naporno za onaj budući svijet. Te osobe će da obrate veliku pažnju na svoje namaze, na svoje obožavanja. Uzvišeni Allah je rekao, ja nisam stvorio ljude i džine osim da mene obožavaju. Obećani Mesija a.s. ovaj ajet je preveo ovako, da ja sam stvorio ljude i džine da bi me prepoznali i da bi me obožavali. On kaže, prema ovom ajetu, prava svrha čovjeka jeste da obožava uzvišenog Allaha i da ga u potpunosti prepozna i razumi i da se potpuno preda uzvišenom Allahu. On kaže, ako pogledamo na ove svjetske ljude, oni ne znaju u stvari koja je svrha njihovog života. Iako oni svi stave neke ove ciljeve i svrhe. Ali to nije to. Osoba niti dolazi na ovaj svijet svojom odredbom, niti će da napusti ovaj svijet sa svojom odredbom. Znači, mi smo stvoreni i naš stvoritelj nam je dao najbolji kapacitet, razumijevanje izvan svih ostalih stvorenja. Mi imamo svrhu našeg života, da li to osoba shvatila ili ne, ali svrha je stvorena uz nas. I bez ikakve sumnje, prava svrha stvaranja čovjeka jeste da obožava uzvišenog Allaha. Da prepozna uzvišenog Allaha i da se izgubi u ljubavi, toj ogromnoj ljubavi prema svom gospodaru. Da se potpuno preda u toj ljubavi. Da bi ispunili ovu svrhu, uzvišeni Allah nas je podučio metode kako da to postignemo, a to je naš namaz. Uzvišeni Allah nas je podučio tome.
Uzvišeni Allah u časnom Kur'anu kaže zaista obavljanje namaza za vjernika jeste da ga obavi u određenom propisnom vremenu. I vjernik je obavezan da to obavlja svoje namaze u propisno vrijeme. Hazur kaže, klanjanje namaza u svoje vrijeme je nešto vrlo, vrlo dragocjeno i drago meni. Ovo je nešto što je toliko u mom srcu i nešto što ja volim puno. To jeste da kada je Allah propisao da se klanjaju ovi namazi, da ih mi klanjamo. Ali šta vidimo na današnjici? Da na najmanji razlog, nešto najbeskorisnije, mi propustimo namaz. I ljudi uopšte ne daju pažnju ovome. I da zaboravimo to propisano tačno vrijeme namaza. Neki ljudi uopšte ne klanjaju svoje namaze. Umjesto 5 dnevnih namaza neki klanjaju 4, 3, 2, neki nijedan i vrlo su lijeni u ovome. A uzvišeni Allah je rekao da sačuvamo namaze. Uzvišeni Allah je rekao da sačuvamo namaze, posebno onaj u kojem vremenu kad smo mi najviše zauzeti. Neki ljudi, na primjer, podne i kindiju propuste zato što je to najviše kad su oni zauzeti u toku dana. Neki propuste akšam i jaciju zbog toga što imaju nešto u to vrijeme. Nekada kažu da su preumorni izutra i ne ustanu na sabah. Moramo svi dobro da se zapitamo da li mi ispunjavamo naređenja uzvišenog Allaha. Neki ljudi misle u toku Ramazana kada povećaju svoje molitve i sve ostalo u vezi vjere, misle da su ispunili ta naređenja, a u toku ostatka godine zanemare ovo. Ovo im ne donosi nikakvu razliku. Zapamtite i shvatite i dobro naučite šta uzvišeni Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kažu u vezi važnosti namaza. Oni kažu da džamije su napunjene onim ljudima koji vjeruju u Allah i njegovog poslanika i onaj budući svijet koji će da dođe. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže kad vidite nekoga da dolazi na namaze i ide s njih, onda trebate da budete svjedoci da je to pravi vjernik. A zašto je ovo? Zbog toga što je uzvišeni Allah rekao samo oni koji iskreno vjeruju u uzvišenog Allaha, oni dolaze i pune džamije. A oni su također ti koji vjeruju u onaj budući svijet, u ahiret. Mi svi kažemo da smo vjernici, ali iskreni vjernici u očima uzvišenog Allaha i prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem su oni koji često posjećuju džamije i koji ih pune, jer oni iskreno vjeruju u Allaha i ahiret i u sudnji dan. I nije samo da je dovoljno da dolazite u džamiju, ali morate imati potpuno vjerovanje u budući svijet i u sudnji dan i da klanjate skrušeno svoje namaze. I osobe koje su potpuno pobožne, oni nikada neće učiniti da naprave bilo kakav nered u džamiji. I oni neće biti ti koji klanjaju, a taj namaz će biti uzrok njihove propasti. Umjesto da svojim namazima postignu zadovoljstvo uzvišenog Allaha, takvi vjernici dobiju propast, ti koji nisu pobožni i iskreni u svojim namazima. Znači, iskreni i pravi vjernici imaju potpunu bogobojaznost i oni u potpunosti vjeruju da će budući svijet da dođe poslije smrti. Njihova srca su mehka, puna ljubavi prema svojoj braći. Oni šire vjeru drugim
ljudima, oni također u svojim džamijama, u njihovim džamijama svi ljudi se osjećaju bezbjedno. Zato uzvišeni Allah je spomenuo da boravimo u onim džamijama čiji je temelj postavljen s pobožnošću, a ne u onim džamijama koje su napravljene samo da se neki neredi rade. Oni ljudi koji često posjećuju džamije i koji su puni pobožnosti, to su ti ljudi koji ispunjavaju naređenja uzvišenog Allaha i svoju dužnost prema čovječanstvu. To su ljudi kojima je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao radosne vijesti da na sudnjem danu uzvišeni Allah će upitati svoje meleke: pogledajte u namaze ovih ljudi, to jeste da li su oni obavljali svoje namaze ili ne. I ako prođu to, onda njihova knjiga dobrih djela će biti puna i bit će spašeni. A oni ljudi koji imaju nedostatak ovih obaveznih namaza, uzvišeni Allah će upitati da li su oni klanjali na file da im namirimo od tih namaza. Vidite kako je to lijepo. Znači, ako ima nedostatak obaveznih redovnih dnevnih namaza koje smo trebali da klanjamo, Allah dželešanuhu će ubrojati one na file koje smo klanjali. Ovdje uzvišeni Allah spominje i obraća se kao moje sluge. Ovo je rečeno na ovaj način zato što su ti ljudi koji su pokušavali i radili sve od sebe da služe i da pokažu tu poslušnost uzvišenom Allahu i da ispune naredbu prema namazima. Ali ipak, pošto smo mi ljudska bića i ne možemo uvijek da imamo isti stepen predanosti i tako dalje, uzvišeni Allah nam je olakšao. Uzvišeni Allah iz svoje velike milosti prema nama i želje da nam oprosti, olakšao nam je tako što će da namiri naše obavezne farz molitve sa nafilama. I vidite iz ovoga, ljudi koji klanjaju ove namaze koji nisu farz, znači nafile, to su ljudi koji su bogobojazni prema svome gospodaru. I znači, pošto se na file klanjaju, sami klanjate u svojim domovima ili uglavnom to je nešto što vi sami radite. To su ti vjernici koji imaju veliku ljubav i bogobojaznost prema svome gospodaru. I za ovakve ljude, za ovakve vjernike uzvišeni Allah je naglasio: to su moje sluge. Što znači moje sluge nekad učine neku grešku, ali oni to neće nastaviti non stop da rade. I ovo je što oni rade da bi popravili svoje greške, klanjaju ove nafile. I znači mi moramo da popravimo i damo svu pažnju svojim dnevnim farz namazima, ali također uzvišeni Allah nam je dao ovu milost da klanjamo ove nafile koje kada mi nešto zgriješimo ili tako nešto slično, Allah te nafile učini kao da smo mi klanjali te naše farz namaze. Allah kaže: ja ću da vas ogrnem svojim oprostom i nama je data ova radosna vijest o oprostu. Ali u isto vrijeme da dobijemo ove blagoslove uzvišenog Allaha, Allah nam je ukazao na to da trebamo da klanjamo nafile, znači dobrovoljne namaze. I to su iskreni i pravi vjernici i njihova srca su mehka i puna ljubavi prema drugim ljudima. Umjesto da se osvete drugim ljudima, oni prije im opraštaju. I to da bi postigli ljubav uzvišenog Allaha, oni te ljude prema njima se ophode vrlo lijepo, a njihova srca su skromna. I u ime Allaha i ljubavi jedni prema drugima, oni postižu tu neku svrhu koja je svrha žrtvovanja na Allahovom putu.
a svi mi moramo da se analiziramo i da se promijenimo i da shvatimo šta trebamo da mijenjamo. Moramo da analiziramo da li smo mi iskreni ljudi koji obožavaju i klanjaju prema propisima. Da li mi radimo dobra djela iz pobožnosti? Da li imamo ljubav prema svojoj braći? Ako to ne posjedujemo, onda nismo pravi vjernici, nismo oni pravi pobožni ljudi. Trebamo dobro da budemo zabrinuti ako u našim srcima nemamo milost prema drugima. Ako u našoj kući naša djeca i supruga nisu zadovoljni s nama. Također žene koje ne izvršavaju dužnosti prema svojim muževima trebaju da budu zabrinute. I ako one zahtijevaju od svojih muževa neke stvari koje su nepotrebne, dobro trebaju da se zapitaju da li je to u redu. To će ih zaustaviti da budu pobožni. Oni ljudi koji u ime Allaha rade dobra djela, ponašaju se dobro prema drugima, ovo su pobožni ljudi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo da uzvišeni Allah na sudnjem danu će da kaže: gdje su oni ljudi koji su radi moje veličine i moje dobrote i u moje ime voljeli jedni druge. A osim mog hlada ne postoji drugi hlad i zaštita na ovom danu. Ja ću da im dam moju zaštitu u mom hladu. I oni ljudi koji radi nerađenja uzvišenog Allaha vole jedni druge, ovakvi ljudi su ti koji će da dobiju milost i blagoslove uzvišenog Allaha. A oni ljudi koji ovo ne rade, oni će dobiti ili će izazvati na sebe Božje nezadovoljstvo ili Božju kaznu. Znači, ovaj duh treba da svi posjedujemo. Mi uvijek dižemo slogane, izgovaramo i ljubav svakome, mržnja nikome. Ovaj slogan moramo prvo krenuti od svojih porodica i ispunjavati ga. I onda da ovaj slogan mi možemo da širimo dalje izvan naših porodica. I znači, sa malim trudom mi lahko možemo da dođemo u hlad uzvišenog Allaha i njegovu zaštitu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam mnogo puta da bi uspostavio mir u društvu, mnogo puta on je rekao: musliman je brat drugog muslimana. I također musliman koji ispuni nešto prema svom bratu muslimanu, uzvišeni Allah njemu to nadoknadi. A osoba koja otkloni neku patnju od druge osobe, uzvišeni Allah će njemu otkloniti patnju. Također, neko ko sakrije nečiju bruku, nešto što nije lijepo o toj osobi, uzvišeni Allah na sudnjem danu će sakriti njegovo to loše djelo. Uzvišeni Allah nam uvijek na razne načine pokazuje njegovu milost i oprost i blagoslove prema nama. A neki ljudi koji su sebični i koji imaju ego, oni onda izazovu ovo Allahovo nezadovoljstvo sami na sebe. I onda na nama je da se stvarno preispitamo i da uvijek pokušavamo da radimo dobra djela i da se analiziramo zašto smo došli na ovu dželsu, šta da slušamo na njoj. I također, koliko je važno da mi obratimo pažnju prema našim namazima, također je važno da mi obratimo pažnju prema našim dužnostima, prema svim ostalim Allahovim stvorenjima. Znači, saosjećanje, ljubav, skromnost, to treba da bude vidljivo u nama i da mi budemo svjesni ovih dobrih osobina. A posebno nama ovo treba da bude važno zato što smo mi ti ljudi koji smo dali
bejat, zakletvu obećanom Mesiji alejhi salamu, da nikada ne pripisujemo druga uzvišenom Allahu, da pazimo svoje namaze, da klanjamo također na file. I također u ovom bejatu, u ovoj zakletvi mi smo dali obećanje da ćemo da štitimo sve ljude, posebno muslimane, ali sve ljude. Znači ovo trebamo da krenemo od naših porodica, muslimana, ali svi u drugih, znači svake osobe u svijetu. Trebamo da imamo osjećaj ljubavi i samilosti prema svima. Sebičnost i ljutnja, mi to trebamo potpuno da izbacimo. Oni koji rade sa vama ili za koje ste vi zaduženi, vaši radnici ili bilo ko, vaše ponašanje prema njima treba da bude primjer dobrote i visokog standarda. Trebamo uvijek da se zapitamo da li mi praktikujemo ono što govorimo. I ako je ovo što mi radimo i ako neko provjeri nas, primjer radi, i oni kažu to je zaista oni kako govore, oni to i praktikuju, onda mi možemo reći da smo mi ispravni vjernici. I da mi izvršavamo uvjete našeg bejata, naše zakletve. Jedan uvjet našeg bejata jeste da moramo da ostavimo sve ono čime se ponosimo. Ne smijemo biti ponosni, moramo da budemo skrušeni, moramo da budemo skromni ljudi. I da bi ovo postigli, obećani Mesija alejhi salam je rekao da bi ovo postigli, mi moramo obećati da ćemo da živimo svoj život na skroman način. I da ispunimo ovo obećanje je naša dužnost. I ovo je prvi korak prema istini. Da obećanje koje smo dali ovim uvjetima, mi ih moramo ispuniti. Mi trebamo često da čitamo uvjete bejata i onda da se preispitamo i zapitamo da li mi uistinu ispunjavamo ove uvjete. Da li mi živimo svoj život prema njima. Ako ih ne ispunjavamo, onda naša tvrdnja da smo tu za reformaciju cijelog svijeta nema nikakvog smisla ni značenja. Prije toga mi prvo moramo da reformišemo sami sebe. U drugom smislu, mi ćemo biti kao oni ljudi koji govore jedno, a rade drugo. A uzvišeni Allah ne voli ovakve ljude. Naša djela, umjesto da budu svjedoci naše istinitosti i iskrenosti, oni će da ukazuju na laži. I kad naša djela su nasuprotno našim riječima, onda ovo što mi govorimo da želimo da služimo svijetu i čovječanstvu, i to onda negira ovu našu tvrdnju. Nema sumnje da je tvrdnja obećanog Mesija alejhi salama potpuna istina. Uzvišeni Allah mu je obećao veliki uspjeh i u to nema sumnje, u to obećanje da će on dobiti zajednicu pobožnih ljudi. Ali ako naše stanje nije takvo, onda mi nećemo biti ubrojani u te pobožne ljude. Ti ljudi koji su pomoćnici Ahmedijata, onda da bi dobili blagoslove bejata, vaše zakletve, morate da analizirate svoje stanje. Morate razmisliti koja je svrha dželse. I blagoslov je da mi imamo 3 dana dželse i 3 dana možemo da razmišljamo u vezi ovih stvari. U ova 3 dana svi morate da analizirate sami sebe. Umjesto da pričate i da tračate, vi analizirajte sebe. Idite na namaze redovno. Molite Allaha za oprost. I učite salavate na časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedino tada možemo da imamo koristi od ovih dana.
Obećani Mesija alejhi selam kaže: obraćam se cijelom svom džamatu i želim da dobro poslušaju ovaj savjet. Vi koji ste ušli u moju zajednicu i vi koji imate vezu sa mnom, vi trebate da postignete visoke standarde pobožnosti, a da stojite što dalje od svega onoga što nije dozvoljeno, od svake nepravde i pobune. I ovo je, kad to radite, uistinu pobožnost. Nikakva slabost ili nešto ne treba da se nađe u vama, u vašem karakteru. Trebate da budete regularni u 5 dnevnih namaza i trebate da ih klanjate u džamatu 5 puta dnevno. Trebate da se klonite što dalje svake laži i vi nikada ne bi trebali da učinite nešto loše nekome i nikada ne bi trebali da uradite nešto što nije halal. I neke loše stvari vam ne trebaju ni u vašu da uđu. Ukratko, svaka vrsta grijeha treba da bude što dalje od vas. I znači, ni svjesno, ni nesvjesno, ne bi trebali to da uradite ništa što je protiv vjerskog učenja i trebate da budete što dalje od bilo čega što nije dozvoljeno u vjeri. Kao ego, kao sebičnost. Vaša srca trebaju da budu pobožna srca. I apsolutno nikada ne trebate neko zlo nanijeti u bilo kom smislu drugoj osobi. I moji sljedbenici će biti vrlo skromni, skrušeni i oni prave sluge Allahove sa čistim srcima koja nikada neće uraditi nešto što je griješno. Znači, u njihovim životima neće postojati nikakva zloba, a oni će da pomažu cijelom čovječanstvu. I ta pomoć će da bude kao čovječanstvu, kao njihov princip života. Oni će da se boje uzvišenog Allaha i njihovo srce, ruke, njihov govor, sve će da bude čisto. I nikada neće prevariti nikoga i njihove molitve će biti regularne u propisanom vremenu. Oni će da se drže što dalje od bilo kakve nepravde, bilo kakve prevare ili nešto bilo čega što bi nešto utjecalo loše na drugu osobu. Svima će dati njihova prava i izvršavat će svoje dužnosti prema njima. Nikada neće svjedočiti ni radi bilo čega neispravno, lažno. Oni će da se klone što dalje lošeg društva. Nikada nemojte sjediti u lošem društvu. Hazur kaže, posebno omladina i roditelji od ove omladine trebaju da povedu pažnju da njihova djeca se ne druže sa lošim društvom. Nasuprotno, njihova djeca će postati kao to loše društvo. Nekada na početku mi ne znamo kakve su te osobe i šta oni rade, ali čim shvatimo i vidimo da te osobe ne žele nikome dobro, niti izvršavaju dužnosti prema čovječanstvu i loš su primjer za vašu djecu, to odmah prijateljstvo treba da se prekine. Društvo svakog Ahmedi člana treba da bude dobro društvo, a da se drže što dalje od opasnih osoba. I vaše misli nikada ne bi trebale da budu da vi učinite nešto loše nekome. Ni da pomislite, znači.
Da li to bili muslimani, da li to bilo ko iz bilo koje nacije, mi ne možemo ni u mislima da im poželimo ili pomislimo nešto loše. I dajte savjete svima, ali iskrene savjete. Ali to znači da vaše riječi i vaša djela su uvijek u skladu i tako to će biti najviša korist drugima kada oni vide iz vaših riječi, a također vaših djela te savjete. I ljudi koji vole da rade loše stvari ili nepravdu i koji nisu na pravom putu, takvi ljudi ne trebaju da budu u vašem društvu, ni na vašim vjenčanjima, ni u vašim kućama. Znači, trebate da se držite što dalje od njih. Jer takvi ljudi mogu da postanu prepreka u vašem duhovnom napretku i u vašem životu inače. Obećani Mesija kaže, svaki član moje zajednice mora da radi po uvjetima njegovog bejata. U vašim sastancima ne treba da se nađe nikakva vrsta ružnog govora ili smijavanja ili prevelikog šale, neprikladnih šala. Sa skromnim i iskrenim srcem trebate da hodite po ovoj zemlji. I nikada nemojte da napadnete nekoga bez razloga. I smanjite i kontrolišite svoju ljutnju i kad god razgovarajte vrlo kontrolisano i vrlo kulturno, na lijep način i častan način. Ako je neko arogantan i ako je neko podstiče da se vi naljutite ili nešto u tom smislu, vi toj osobi nazovite selam i napustite takva društva i sastanke. Uzvišeni Allah želi da napravi ovu zajednicu da bude primjer drugima. Primjer dobrote i iskrenosti. I radi ove dobrote i pobožnosti trebate uvijek da ostanete oprezni. I iskreno postanite pravi pobožni vjernici. Vjernici koji su iskreni, koji su pravedni, koji klanjaju svoje namaze. Vi ćete tad biti prepoznati. Vi ćete biti prepoznati po tome da ste vi ljudi koji klanjate 5 dnevnih namaza u džamatu. I vi ćete biti prepoznati kao vrlo iskreni ljudi. Ako su ove stvari tu, onda ste vi postigli svoj cilj i ispunili ste svoje uvjete bejata. Ali ako osoba ima imalo loših karakteristika, onda ne ispunjava ove uvjete. Da nam uzvišeni Allah pomogne da ispunimo naš bejat i ove uvjete bejata i uvjete naše vjere i da dobijemo najveće koristi od ove džalse i da se naše vjersko, naše duhovno stanje popravi i da sve ove dobre stvari nastavimo da praktikujemo u svakodnevnici. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر